Đorđević je danas po mnogim procenama bio i čovjek odluke da ovaj gol s 35 metara, a Đorđević to je jedna poznata porodica ovdje iz Bogatića, mnogi od njih su igrali u Crvenoj zvezdi, evo Nenad možda nije imao to zadovoljstvo, neki komentar posle ovoga finala koji ste vi na majstralan način dobili. Pa sasvim zaslužena pobjeda, kao što ste rekli, Matve, mislim da je u ovom momentu kvalitetnija ekipa od Hajduk-Stanka, što i tabela govori u prvenstvu, zajedno igramo u istoj ligi i konačno mislim da Matva laganim koracima kreće na staze stare slave. Moj sagovornik je poznat širom one velike Jugoslavije, Dragoslav Kostić, koji je bio neuhvatljiv tada, evo danas je napravio jednu ekipu koja je dobro parirala, odnosno dobro i odigrala ovo finale, međutim moram da kažem da su i gosti iz Crne Bare izvanredna jedna ekipa i da su oni možda imali malo nesretnu situaciju da su primili dva gola sa više od 30 metara, pa na kraju evo Pehar je u vašim vitrinama neki komentar. Pa tačno je to, samo rezultat pokazuje da je utakmica izgleda bila laka, međutim utakmica nimalo nije laka jer se radi o derbiju ovdje na našem regionu i o protivniku koji je veoma kvalitetan, to pokazuje i u prvenstvu da je u samom vrhu tabele. Tačno je da smo dali dva gola, možda greškom njihovog golmana, ali fudbal je takav, mi smo iskoristili naše prilike, rezultat je po meni na kraju možda previsok, ali mislim da smo zasluženo pobedili i osvojili ovaj kup. Pravi koji prvi put sa mnom razgovara, kažu za njega da izuzetno materijalna sredstva svoje ulaže i da je napravio također tamo u Crnoj Bari izvanredne uslove. Gospodin Teodorović, vi jeste danas izgubili, razočarali niste, svakako da niste, i bila je lepa utakmica, najviše su profitirali gledaoci. Međutim, novo druženje ovdje za tri nedelje, kada bude prštalo u borbi za vodu. Prvo bih ispravio vas, ne ulažem samo ja, ima nas više članova uprave koji ulažu u ovaj klub. Mislim da smo puno stvorili u samom selu i da je sport pod brojem jedan u Crnoj Bari, vidjeli ste sam po ulici. Druga stvar, čestitao pobjedniku na nadašnjoj pobjedi, na fair i korektnoj igri, vidjeli ste sami, nismo bili kompletni, zato smo izgubili. Falio je golman, je li tako, koji povređen? Ovo je treći naš golman, treći golman. Ali dobro, ne možemo njega dokrivimo. Pa ne možemo, dete, na njemu je budućnost,
treba raditi, pa morate svakako biti. Naravno. Pitao bih vas nešto, dosta je s ove naše leve sad strane bilo navijača iz Crne Bare i pripadnica Lepšeg pola. Jel vi imate tu podršku Vatrena publika? Pa najbrojnije smo publiku. Najveći imam jedan primjer, u Krupnu nas je bilo jedno 50. Protiv Rađice? Da. Pretežno više imamo navijača nego domaćin kada je. Kad smo gosti, mi više imamo navijača nego sam domaćin. I ovako bez jednog ekcesa, onda svakako ljudi koji vode opštinski fudbalski savez i fudbalski klub ovdje u Bogatiću mogu biti zadovoljni. Ja, gospodin Dostanić je predsjednik domaćina. Ja vidim onako, vi ste skromno pre utakmice najavljivali borbu za pobjedu. Ona je usledila na jedan majstralan način, pa kratki komentar. Pa mi smo fair ekipa. Hvala vama što pratite ovo kod nas takmičenje. Fudbalska Srbija će to vidjeti, da. Hvala protivniku, bio je mnogo dobar. Fair, korektna igra. Mi ćemo sastati se za 3 nedelje ponovo. Vidjet ćemo kako će biti. Uglavnom, Mačva Bogatić ulaže mnogo u niže kategorije. Imamo sve selekcije, takmičimo se u svim ligama. Tako da, Bogatić i fudbalski klub Mačva ima perspektivu za više rad. Ima svakako perspektivu, a reč bi dao sada Branku Danileviću, čovjeku koji je najveći krivac što smo se mi danas ovdje pojavili. Dakle, novi neki vetrovi, pozitivni. Mi smo se družili na proslavi 90 godina Drine u Badovincima. Ne prepuštate vi ništa slučaju, pomažete koliko možete. Danas ovo čisto desetka, ja bih rekao, organizacija, navijači, sve je bilo na onako najljepše mogućem fudbalskom nivou. Ja bih htio vam prvo da se zahvalim vama što ste odvojili vrijeme da prisustvujete u Bogatićevoj divnoj fudbalskoj predstavi. Nadam se da smo uspjeli da pokažemo da Bogatić ima potencijal i u fudbalu, a i po ovoj infrastrukturi. Ovim putem bih htio da pozovem i uputit ćemo zahtjev Fudbalskom savjetu Srbije. Mi smo bili domaćini reprezentativnim selekcijama. Uslovi su izvanredni i mi ćemo to preneti. Da će nam izaći u susret neke od selekcija će igrati u Bogatiću, gdje ćemo pokazati da su pravi domaćini. Još jednom htio bih da čestitam igračima na dostojanstvenom ponašanju, na fair i kvalitetnoj igri. Izvanrednom suđenju. Kao i da mislim da je publika uživala u lepim golovima, lepim akcijama. Fudbalskom klubu Maču želim pobjedu, čestitam na pobjedi, želim da predstavlja opštinski fudbalski savez u daljem takmičenju na način. Želim da uspe da se plasira što dalje. Nadam se da će da ponovi prošlogodišnji uspjeh još više i da pokažemo da u Bogatić ima dosta kvalitetnih igrača i kvalitetna fudbalska. Naravno.